Kristina Kockar nedavno je prisustvovala snimanju novogodišnjeg programa za televiziju pevačice Dragana Mirković. Keja je tom prilikom izazvala veliku pažnju pripadnika sedme sile, te je odgovarala na brojna pitanja. veliko se pisalo o navodnoj vezi gradonačelnika Banja Luke i pobednice prve sezone zadruge, Međutim, ona je glasine demantovala, pa istakla da je Draško Stanivuković nije njen tip muškarca. Nezaobilazno, Kockareva je prokomentarisala izgled svog bivšeg supruga Slobodana Radanovića. Prisutni novinari su pitali Kiju da li joj se sloba više dopada sada kada je poradio na svom fizičkom izgledu ili ranije. Kada je bio u braku sa mnom bio je jako dobar frajer. Više mi se sviđa pre nego sada, otkrila je Kristina i istakla da više nije u kontaktu sa Radanovićem. Jedno od pitanja se ticalo i voditeljke Dušice Jakovljević, sa kojom je pobjednica prve sezone zadruge delila dečka Miloša Dimitrijevića Čavu. Sve je interesovalo o kakvom su odnosu Kija i poznato te velice. Nismo u nikakvom odnosu, bila je kratka kockareva. Za još novosti bacite subscribe i komentarišite. Pozdrav!